Cijenjeni gledaoci, želimo vam dobroveče. U reporteru donosimo. Od jutros otvoren javni poziv za sredstva poticaja za zapošljavanje nezaposlenih iz Federalnog zavoda tvrde je cilj zaposliti 8.000 osoba. Vlada Zeničko-Dobojskog kantona pokrenula proces smjene rukovodnih organa u Šumsko-privrednom društvu ZEDO kantona. Razlog negativni nalazi Ureda za reviziju za 2020. i 2021. godinu. U pregledu sportskih rezultata u vikendu iza nas izdvajamo važnu gostujuću pobjedu, dok su od nogometaša pozitivan rezultat upisali nogometaši Moševca i Novog Šehera. Narednih dana hladno sa minusima ujutro, snijegom u višim predjelima. Federalni zavod za zapošljavanje raspisuje javne pozive za prijave na dva programa sufinansiranja zapošljavanja i samozapošljavanja u ovoj godini, čija ukupna vrijednost je 50,7 miliona konvertibilnih maraka, a s ciljem zapošljavanja najmanje 8.000 ljudi. Riječ je o javnim pozivima za učešće u programu sufinansiranja zapošljavanja 2023 i programu sufinansiranja samozapošljavanja Startup 2023. Javni poziv za program sufinansiranja zapošljavanja 2023 biće otvoren od 27. do 29. marta ove godine u periodu od 8 do 16 sati na web stranici Zavoda. Javni poziv za program sufinansiranja samozapošljavanja Startup 2023 biće otvoren od 29. do 31. marta, također od 8 do 16 sati. Ključne ciljne kategorije su mladi, demobilisani borci i žene, pa poticajne mjere obuhvataju poduzetništvo za mlade, za žene, te poduzetništvo za sve i za demobilisane borce. Iznosi pojedinačnih poticajnih sredstava su povećani u odnosu na prošlu godinu, a povećanje osnovnog iznosa sufinansiranja za 10% vrijedi za socijalno osjetljive i teško zapošljive kategorije po svakoj mjeri. Iz Općinske službe civilne zaštite Magla i građanima su proslijedili upozorenje o oprezu prilikom paljenja korova. Apel i upozorenje poljoprivrednicima i ostalom stanovništvu. Prilikom čišćenja korova i drugog raslinja sa njiva vrši se spaljivanje, odnosno loženje otvorenih vatri bez preduzimanja posebnih mjera zaštite od požara. Skreće se pažnja onima koji krčenjem pripremaju zemljište za proljetnu sjetvu da krčevinu odlažu na prikladna mjesta, odnosno ako istu moraju spaljivati, onda je potrebno preduzeti sljedeće mjere zaštite od požara. Materijal za spaljivanje uvijek odmaknuti što je moguće dalje od šume. Otpadni materijal uvijek spaljivati u manjim količinama. Materijal koji se spaljuje mora biti zaštićen vatrobranim pojasom radi prijenosa i širenja vatre. Prilikom paljenja materijala otpada mora biti prisutno najmanje 2 do 3 lica sa odgovarajućom opremom za gašenje šumskih požara, grablje, lopata, trnokop i druge poljoprivredne alatke. Spaljivanje vršiti uvijek u jutarnjim satima dok sunčana toplina nije potpuno osušila korov koji bi mogao prenijeti vatru na šumu. Spaljivanje otpada materijala nikada ne vršiti po vjetrovitom vremenu. Nakon spaljivanja otpada mjesto spaljivanja dobro pregledati, politi vodom ili zatrpati zemljom za slučaj da je ostalo žari koju bi vjetar mogao ponijeti u šumu. Dolaskom proljetnih i toplih dana sve je više rekreativaca i drugih lica koja se kreću po šumama i koja vrlo često loži otvorene vatre u šumi. Zakon o zaštiti od požara je izričito zabranio loženje otvorenih vatri u šumama i u blizini istih. Da ne bi došlo do neželjenih posljedica, prenošenje vatri na šumske komplekse skreće se pažnja svim onim koji se kreću u šumskim površinama da ne lože vatru jer će organi zaštite od požara u akcijama prevencije i nadzora šumskih površina protiv lica koja se nađu da lože vatru podnositi prijave nadležnim državnim organima. O značaju šuma ne treba puno govoriti, pa se nadamo da će dobronamjerni građani, ljubitelji prirode i zdravlja, poduzeti sve akcije kao i ovu koja ima za cilj zaštitu životnog okoliša i čovjekove radne i životne sredine. Vlada Zeničko-Dobojskog kantona na sjednici održanoj u prošli petak nije usvojila izvještaj o radu sa finansijskim izvještajima javnog preduzeća Šumsko-privredno društvo Zeničko-Dobojskog kantona DOO Zavidoviće za 2020. i 2021. godinu, a isti su upućeni u skupštinsku proceduru.
Ministar za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu Vinko Marić rekao je da izvještaji nisu usvojeni jer je Ured za reviziju Federacije Bosne i Hercegovine dao negativno mišljenje na izvještaj za 2021. godinu, dok je interna revizija dala mišljenje sa rezervom na izvještaj o poslovanju za 2020. godinu. Vlada Srpsko-Dobrskog kantona danas nije usvojila ona izvještaj za 2021. godinu zbog razloga što je 2020. godine izvještaj bio sa izdvojenim mišljenjem, a za 2021. godinu je bio izvještaj, negativan izvještaj od federalne agencije koja je provela svu tu proceduru. 2020. godine, znači izdvojeno izvještaj je 3 milijuna 270 iljada sa gubitkom, tražilo je se mišljenje uprave koja nikad nije dostavila vlade, odnosno Ministarstvu poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva. Skupština i nadzorni odbor prirodnog društva ŠPD-a je dužno svake godine da podnosi izvještaj, a evo vidite, danas se podnosi izvještaj za 2021. godinu, znači prošlo je 2 godine, odnosno 3, tek se danas podnosi, znači to je jedan od razloga isto što se nije prihvatilo. Drugo, na kraju, mi smo već ušli u proceduru smjene Skupštine ŠPD-a. Zbog neblagovremenog rada i obavještavanja ministarstva o stanju u privrednom društvu ŠPD ZDO kantona. Mi smo već pokrenuli na vlade smjenu nadzornog odbora. Nadzorni odbor je, koliko znam, prije 2 dana imenovan i sada će nadzorni odbor zasjedati, doneti odluku šta dalje se radi sa upravom poduzeća. Ono što mi imamo iz izvještaja za 2021. godinu, stanje je jako teško i treba izvršiti konsolidaciju poduzeća i neke stvari promijeniti, ali to ne može stara uprava i stari nadzorni i skupština. To nije u stanju, jer oni da su bili u stanju ne bi doveli poduzeće u tu situaciju u 2021. godini. Koliko mi imamo izvještaja što imamo na stolu. Izvještaj Ureda za reviziju Federacije BiH za 2021. godinu bit će razmatran na prvoj narednoj sjednici vlade ZDO kantona, a potom će biti upućen u skupštinsku proceduru zajedno sa izvještajima o radu sa finansijskim izvještajima Šumsko-privrednog društva ZDO kantona za 2020. i 2021. godinu. Opredjeljenje vlade Zeničko-Dobojskog kantona je da razmatra sve revizorske izvještaje neovisno o datom mišljenju, te da se sa izvještajima upozna i Skupština kantona, jer su transparentnost i odgovorno raspolaganje javnim sredstvima i resursima među ključnim politikama ove vlade. Večeras donosimo pregled aktivnosti učenika osnovnih i srednjih škola u našoj redovnoj rubrici Aktivnosti u školskim klupama. Evo šta su učenici osnovne škole Maglaj radili u protekle 3 sedmice. Učenici ove škole uzeli su učešće na općinskom takmičenju iz matematike te ostvarili dobre rezultate. Posebno se istakla učenica 9. razreda Asja Mujkić, koja je osvojila 2. mjesto te se tako plasirala na kantonalno takmičenje. Učenici 2. razreda imali su priliku družiti se sa mladom autoricom Aidom Avdić, razgovarati kroz radionicu koju je sama autorica pripremila, pobliže se upoznati sa sadržajem slikovnice Ljubičica Lila, što je i bio povod ove radionice. Na kantonalnom takmičenju iz islamske vjeronauke učenici Malika Ahmedbegović i Selma Hođić osvojili su 3. mjesto i plasirali se na državno takmičenje. Na školskim sportskim takmičenjima škola je osvojila 1. mjesto u nogometu za dječake. Učenici 5. razreda obilježili su 20. mart, svjetski dan oralnog zdravlja, i to edukativnim časom i druženjem sa stomatologom doktorom Arminom Kalabićem. Učenici područnih škola prigodnim panoima obilježili su dolazak proljeća. U školi je obilježen 21. mart, dan osoba sa Down sindromom, i svjetski dan šuma, te 22. mart, svjetski dan voda. Najmlađi su proslavili i dolazak mjeseca Ramazana izradom ramazanskih čestitki i lampiona. Na održanom općinskom takmičenju iz fizike učenica ove škole Asja Mujkić osvojila je odlično 3. mjesto u konkurenciji 9. razreda. U pregledu sportskih rezultata u vikendu iza nas izdvajamo važnu gostujuću pobjedu, dok su od nogometaša pozitivan rezultat upisali Moševac i Novi Šeher.
Rukometaši rukometnog kluba Maglaj u okviru 23. kola rukometne BH Telekom Premier Lige Bosne i Hercegovine ostvarili su sjajnu pobjedu u Gradačcu kod ekipe Gradačca. Romantičari su domaći sastav savladali rezultatom 31-29, poluvrijeme 18-18 i tako zadržali 8. mjesto na tabeli sa 26 osvojenih bodova. Utakmicu su prelomili u finišu susreta kada su stvorili nedostižnu prednost za ekipu domaćina. U narednom kolu u sportskoj dvorani u Maglaju dočekuju ekipu Sloge iz Doboja. U okviru 19. kola MTL Prve lige Federacije Bosne i Hercegovine BFK Zimbau upisao je poraz u Bihaću kod ekipe Jedinstva. Domaćin je bio bolji rezultatom 2-0. Ekipa Zimbaua nakon ovog kola pala je za dva mjesta na tabeli, sada je osma sa 27 bodova. U 20. kolu u Maglaju će na gradskom stadionu dočekati fudbalski klub Radnički Lukavac. Nogometni klub Natron u okviru 18. kola druge lige Federacije Grupa Centar također je upisao poraz kod drugoplasirane ekipe Kolina, koja ove sezone igra odlično. Domaći su bili bolji rezultatom 3-0. U okviru istog takmičenja Moševac je odigrao neriješeno 0-0 sa ekipom fudbalskog kluba Unis Sarajevo. Moševac je trenutno sedmi sa 24 boda, dok je Natron nakon 4 vezana poraza pao na 14. mjesto i ima 16 osvojenih bodova. U okviru 12. kola kantonalne lige Zedo kantona ekipa Novog Šehera odigrala je bez golova sa napretkom iz Šija. Ekipa Novog Šehera nakon 12. kola je na 8. mjestu sa 10 bodova. Mladi košarkaši košarkaškog kluba Maglaj ovog vikenda igrali su utakmice 18. kola Lige mladih Zedo kantona, a na domaćem terenu protivnik im je bila ekipa košarkaškog kluba Abeceda Zenica. Poraze su upisali kadeti i pionirke, dok se rezultat u kategoriji pred pionira ne vodi. Toliko za večeras u informativnoj emisiji Maglajske televizije. Hvala vam za pažnju. Super ponudu tehnike i alata potražite u Bingu. Bežična tastatura i miš Crown 49,90, kutna brusilica Fixtech 59,90, LED TV Telefunken 899 km. Bingo, kralj dobrih cijena. Danas je u Bosni i Hercegovini preovladavalo pretežno oblačno vrijeme sa kišom ili lokalnim pljuskovima u višim područjima i na planinama sa susnježicom ili snijegom. U kasnim večernjim satima u Hercegovini i na jugozapadu Bosne očekuje se jaka bura. Dnevna temperatura kretala se između 8 i 14 na jugu do 17 stepeni. Jutarnja u Maglaju iznosila je 8, a dnevna 7 stepeni. Sutra će u Bosni biti umjereno do pretežno oblačno vrijeme, u Hercegovini pretežno sunčano. Tokom dana povremeno moguća slaba kiša ili lokalni pljusak. Jutarnja temperatura od minus 3 do 3 na jugu do 6, dnevna će se kretati od 3 do 9 na jugu do 12 stepeni. Uz tmurno vrijeme praćeno padavinama, mada bez izrazitih temperaturnih oscilacija kod meteoropata su moguće nešto jače tegobe, uglavnom u vidu glavobolje, nervoze i dekoncentracije. Hronični bolesnici ne bi trebali pretjerivati sa aktivnostima. Zbog većeg klizišta zatvorena je zenička zaobilaznica na autoputu A1 pravac Zenica jug, Zenica sjever. Sporije zbog radova tokom dana saobraća se na putnim pravcima Jablanica Mostar u Donjoj Jablanici, Čevljanovići, Nišići, na ulazu u Stolaci iz pravca Mostara, kao i na raskrsnici Gornja Kalesija Sapna. Zbog većeg klizišta na magistralnom putu Foča-Goražde kod mjesta Filipovići saobraća se otežano jednom trakom. Iz Bihamka apeluju na vozače da na svim putnim pravcima voze maksimalno oprezno i da vožnje prilagode trenutnim uslovima i stanju na putevima. Promet putničkih vozila na većini graničnih prijelaza protiče uz kraća zadržavanja.
Grimizni lav Elizabeth Chadwick je još jedan briljantan roman ove autorice. Povijesne činjenice, čarobni likovi i čudesne priče ne dopuštaju predah. Prizori bitaka, političkih intriga i profinjene erotike prožimaju stranice ove nezaboravne povijesne priče utemeljene na istinitim događajima i ličnostima. Autorica na sjajan način oživljava prošlost. Šta reći? Ova priča je stvorena za ljubitelje povijesnih romana. Super ponudu tehnike i alata potražite u Bingu. Bežična tastatura i miš Crown 49,90, kutna brusilica Fixtek 59,90, LED TV Telefunken 899 km. Bingo, kralj dobrih cijena.